Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio u nedelju Novu Varoš i obećao ulaganja od 15 miliona evra u vodosnabdevanje i kanalizaciju, kao i izgradnju reverzibilne hidroelektrane na Bistrici. Za tri dana u Prijepolju potvrđen 21 novi slučaj infekcije koronavirusom, porastao broj prvih pregleda u COVID ambulanti. Prosečna oktobarska plata u Prijepolju od 49.777 dinara i dalje među najnižim u okrugu, podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Udruženje pčelara Prijepolje održalo svečanu sednicu Skupštine na kojoj su uručena priznanja zaslužnim pojedincima i privrednim subjektima. Prikupljeno 26.000 dinara i 30 paketića za decu sa Kosova i Metohije u akciji humanitarne organizacije Svi za Kosmet, koja traje do 30. decembra. Vlasnica turističke agencije Travel Point, Dragana Terzić iz Prijepolja, jedna od dobitnica Zlatne turističke amfore, priznanja časopisa U Travel. Poraz Mileševca i pobjeda Trenteksa u posljednjim utakmicama u ovoj godini. U utorak uglavnom oblačno, maksimalna dnevna temperatura do 9 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je u nedelju Novu Varoš, gde je obišao selo Seništa i rekonstruisanu osnovnu školu Živko Ljujić, u čiju obnovu je uloženo oko 500 miliona dinara. Istog dana Vučić je posetio i Sjenicu. Posetu Zlatiborskom i Raškom okrugu predsednik Srbije Aleksandar Vučić počeo je u Novoj Varoši. On je u selu Seništa posetio petočlanu porodicu Marinković, a meštanima sela je obećao rekonstrukciju puta. U Novoj Varoši predsednik Srbije je obišao osnovnu školu Živko Ljujić, u čiju rekonstrukciju je uloženo 500 miliona dinara, a tom prilikom je obećao i ulaganja u rekonstrukciju objekta srednje škole. Planirano ili podstaknuto transparentom na kojem je pisalo da 28% Nove Varoši nema vodu za piće, tek stiglo je i obećanje o ulaganjima od 15 miliona evra u vodosnabdevanje i izgradnju kanalizacije. Također, predsednik je najavio i početak izgradnje reverzibilne hidroelektrane na Bistrici, što je investicija vredna oko 650 miliona evra. Između ostalog, bilo je reči i o izgradnji trafostanice u turističkoj zoni Zlatara, kao i dovođenju nekog investitora, a kako je rečeno, to će biti lakše kada u Novu Varoš stigne planirani gasovod. Predsednik je potom posjetio opštinu Sjenica, gde je prvo održao sastanak sa predstavnicima kompanije CRBC, nakon čega je potpisan komercijalni ugovor o pripremi tehničke dokumentacije i izvođenju radova na izgradnji autoputa E763 Beograd-Južni Jadran, deonici Požega-Duga Poljana. Ugovor su u prisustvu Vučića i ambasadorke Narodne republike Kine Chen Bo potpisali Tomislav Momirović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Zoran Drobnjak, generalni direktor javnog preduzeća Putevi Srbije i Zhang Xiaoyan, zamjenik direktora kompanije CRBC Kina. Vučić je početak izgradnje ove deonice najavio za mart, a završetak za 4 godine. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, u Prijepolju je za tri dana potvrđen 21 novi slučaj infekcije koronavirusom, 4 u posljednja 24 sata. U istom periodu u Zlatiborskom okrugu pozitivan test na prisustvo koronavirusa dobilo je 98 osoba. Najviše novozaraženih u Prijepolju tokom prethodna tri dana registrovano je u izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice u nedelju, kada je prisustvo koronavirusa potvrđeno kod 11 lica. Pozitivan test na koronavirus u Prijepolju je od početka epidemije potvrđen 5341 put, a više je zabeleženo samo u Užicu i Priboju. U protekla tri dana u Zlatiborskom okrugu potvrđeno je 98 slučajeva zaraze, od čega 18 u posljednja 24 sata. Najviše novozaraženih je u Užicu, 10, sledi Prijepolje sa 4, Bajna Bašta sa 2 i Priboj i Nova Varoš sa po jednim slučajem zaraze. Od početka pandemije do danas ukupno su registrovana 52.882 slučaja infekcije koronavirusom u Zlatiborskom okrugu. Osim porasta broja zaraženih, proteklih dana se beleži i porast broja prvih pregleda u Prijepoljskoj COVID ambulanti. Od petka do nedelje obavljeno je 98 pregleda, a od tog broja 62 osobe su se lekaru javile prvi put. Pre 7 dana u istom periodu zabeleženo je 25 prvih pregleda. U protekla tri dana 6 pacijenata je upućeno na lečenje u COVID odeljenje Prijepoljske bolnice, gde je prema izveštaju Zdravstvenog centra Užice hospitalizovano 10 pacijenata, od kojih je 7 pozitivno na prisustvo virusa.
U pribojskom COVID odeljenju je trenutno 10 pacijenata, a u svim bolnicama zdravstvenog centra Užice na bolničkom liječenju se nalazi ukupno 111 pacijenata, od kojih 4 na respiratorima. Prosječna neto plata u Prijepolju isplaćena u oktobru ove godine iznosila je 49.777 dinara, što je za 16.271 dinar manje od republičkog proseka, a za oko 650 dinara više u odnosu na prethodni mjesec. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Sa prosječnom zaradom isplaćenom u oktobru u iznosu od 49.777 dinara, Prijepolje zaostaje za republičkim prosekom za 24,6%, jer je prosek u Srbiji bio 66.048 dinara. U Zlatiborskom okrugu oktobarski prosek je 55.809 dinara, pa Prijepoljski zaostaje za 10,8%, što ga svrstava na samo dno opština u okrugu. Niža prosečna oktobarska plata od Prijepoljski isplaćena je još jedino u Sjenici i Arilju. Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da su oktobarske zarade građana i građanki Prijepolja znatno manje u odnosu na zaposlene u susedne dve opštine. U oktobru su više zarađivali Pribojci sa prosekom od 53.494 dinara, dok je prosečna zarada za oktobar isplaćena u Novoj Varoši iznosila 52.684 dinara. Najveću prosečnu platu u oktobru u Zlatiborskom okrugu primili su građani i građanke Sevojna, 63.081 dinar, što je najpribližnije republičkom proseku. Prema posljednjim podacima Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, prosječna potrošačka korpa za septembar iznosila je 78.226 dinara, što znači da je Prijepoljcima i Prijepoljkama potrebna čak 1,5 prosječna plata. Ako se uzmu u obzir nedavna poskupljenja životnih namirnica i usluga, a tome dodaju i predstojeći praznici, jasno je da u novoj 2022. godini neće samo zimske temperature biti u minusu, već i tekući računi građana i građanki. Udruženje pčelara Prijepolje održalo je u subotu svečanu sednicu Skupštine udruženja. Tom prilikom sumirani su rezultati godine koja je na izmaku, a uručena su i priznanja zaslužnim pojedincima i privrednim subjektima. Udruženje pčelara Prijepolja je jedno od najvećih udruženja u našoj opštini. Postoji od 1937. godine, dok je zvanično registrovano 2003. U svom sastavu ima 176 članova, koji ukupno imaju oko 5.500 košnica. Tokom 2020. godine prikupljeno je oko 58 tona meda, a kako je istaknuto na Skupštini, ovom brojkom udruženje ne može biti zadovoljno. Nažalost, kako goja godina, ona sve čini mi se teža i teža, uslovi za pčelarenje postaju sve teži, promjena klime, imamo ekstremno topla ljeta ili ekstremno hladan period, znači nema više onih blagih prelaza između proljeća i ljeta, to utiče i na klimu, utiče na floru, utiče na medobranje. Podizanje proizvodnje meda na viši nivo, korišćenjem savremenih metoda i tehnika, plan je udruženja za naredni period. Ne odustaju ni od brendiranja prijepoljskog meda i zaštite geografskog porekla. Podnijeli smo zahtjev opštini Prijepolje, odnosno opštinskom vijeću, da nam pomogne u tom poslu. To bi značilo, mnogo bi značilo i za turističku organizaciju, odnosno turističku ponudu opštine Prijepolje, za same pčelare, pa i za samu opštinu, jer to bi bio jedan od poljoprivredni proizvod s ovih prostora koji ima neki brend, a znamo šta znači brend zaštita geografskog porekla. Iako su prethodne dve godine za pčelarstvo bile teške, broj pčelara iz godine u godinu se povećava, što dokazuje velika gužva prilikom učlanjenja za narednu godinu. Među novim članovima sve je više mladih. Svake godine mi imamo, ne znam da li ste primetili, sad tu ima dosta mladih ljudi koji se učlanjavaju, ali oni sticajem okolnosti, odnosno godine su sve teže i teže bespašne, oni se brzo razočaraju pa napuštaju pčelarstvo. Oni najuporniji naravno ostaju i mi se trudimo da im omogućimo sve neke benefite, uslove da bi oni opstali, odnosno da bi ostali u pčelarstvu. Hodžić se osvrnuo na nedavnu odluku opštinskog veća da ne podrži udruženja koja nisu opravdala sredstva iz prethodne godine.
Mi nismo dobili nikakav zvanično obaveštenje, nismo dobili, ni da smo ostali bez sredstava, ni da nismo. Ja ne vidim razlog zašto bi mi ostali konkretno zagovoriti za udruženje pčelara, jer znam da smo uradili sve transparentno. Svečanoj sednici prisustvovala je i novoizabrana zamjenica predsjednika opštine Samira Ćosović, koja je izrazila zadovoljstvo velikim interesovanjem za bavljanjem pčelarstvom u Prijepolju i najavila dobru saradnju i svaku vrstu pomoći. Zaslužnim pojedincima i privrednim subjektima Udruženje pčelara je uručilo zahvalnice i plakete, a predavanje iz oblasti pčelarstva održao je dr. Dragan Ćirković. Prikupljeno je 26.000 dinara i 30 prazničnih paketića za decu sa Kosova i Metohije u akciji humanitarne organizacije Svi za Kosmet. Volonteri iz Prijepolja su akciju organizovali u nedjelju na platou Doma kulture, a akciji se možete priključiti do 30. decembra. Svi koji nisu uspjeli da u nedjelju posjete štand ispred Doma kulture, a žele se priključiti akciji prikupljanja slatkiša, novih igračaka i novčanih priloga za praznične poklone za decu sa Kosova i Metohije, to mogu uraditi do 30. decembra u manastiru Mileševa, crkvama u Prijepolju i Kolovratu i u kafeu Platou Domu kulture, gdje se nalaze kutije za prikupljanje novčanih priloga ili se mogu ostaviti robni pokloni. Vlasnica turističke agencije Travel Point Dragana Terzić iz Prijepolja jedna je od dobitnica Zlatne amfore, nagrade koju svake godine za doprinos razvoju i afirmaciji turizma u zemlji dodeljuje specijalizovani časopis You Travel. Prijepoljka Dragana Terzić, koja je pre 3,5 godine u rodnom gradu započela svoju turističku priču, upornim radom i ostvarenim rezultatima, ove godine se našla u društvu nagrađenih turističkih organizacija, agencija, hotela i pojedinaca, među kojima su i ambasadori Rusije, Turske i Egipta. Moja agencija uglavnom stavlja akcenat na razvoju turizma Zapadne Srbije i opštine Prijepolje, tako da mi je jako drago da su i ovi ljudi iz You Travel magazina prepoznali kvalitet rada i da sam nominovana ove godine za ovu nagradu, a da sam je i dobila. Revija You Travel dodjeljuje ovu nagradu već 26 godina i samim tim duga tradicija pokazuje i dokazuje sam prestiž ove nagrade u turističkom svijetu. Zaista mnogo znači i mislim da naročito nama turističkim agencijama znači posle ove 2 godine napornog rada u doba korone i brojnih izazova i prepreka koji smo tu prošli. Nagradu je dobila za doprinos razvoju turizma regije Zapadne Srbije, a ovo nije jedina nominacija ove godine. Ja sam bila nominovana i za nagradu Turistički cvijet koju dodeljuje Nacionalna turistička agencija. To i tu da se pohvalim da sam bila među 5 turističkih agencija, ali svakako da do te nagrade ima još dosta sigurno da se radi i da se trudim da možda će u nekom periodu i doći. Od osnivanja agencije Dragana nastoji da kreira jedinstvene turističke ture koje će uz manastir Mileševu promovisati i druge lokalitete. Problem Prijepolja je nedostatak smještajnih kapaciteta, zbog čega svoju ponudu mora da kombinuje sa okolnim destinacijama. Mi smo skoro na turističkoj konferenciji Zapadne Srbije predstavili i novitet u turističkoj ponudi Prijepolja i Zapadne Srbije, to je Jadovnička super avantura. Predstavlja jedinstvenu off-road turu koja polazi upravo od manastira Mileševe, preko pobilazi se i džamija u Hisarđiku, zatim dolazimo na Jadovnik i glavni i vrh Katunić 1734 metra i spustimo se u Sopotnicu. Eto, to je jedna tura koja nudi zaista kvalitetan sadržaj i radi se na jedinstven način. Uveliko radi na kreiranju ponude za narednu godinu i realizaciji dogovorenih aranžmana. Pripremamo se i za arapsko tržište jer su nam, pošto smo snimali filmske reportaže u tokom leta, najavili su dolaske, trenutno pripremamo programe, oni će dolaziti već od aprila, tako da i to kreće. Mislim da Prijepolje polako, ali sigurno dobija onu pažnju koju sigurno zavređuje. Dragana je odmah nakon diplomiranja i završenih master studija turizmologije znala da želi u Prijepolju da gradi svoju karijeru, a ujedno i doprinese promociji svog rodnog grada. Dosadašnji rezultati pokazuju da je na dobrom putu. Košarkaši Mileševca doživjeli su poraz u 12. kolu prve regionalne lige Zapad Grupa B.
Na gostovanju u Loznici rezultatom 74-68 poraženi su od istoimene domaće ekipe. Uprkos porazu, prijepoljski košarkaši zadržali su drugo mesto na tabeli sa skorom od 8 pobjeda i 4 poraza. Isti bilans imaju Ivanjice na trećem i Studenti iz Bajne Bašte na četvrtom mestu, dok je Loznica na petom sa skorom od 7 pobjeda i 5 poraza. Upravo ove četiri ekipe borit će se za neko od prva četiri mesta koja vode u play-off. Jedini siguran učesnik za sada je prvoplasirana ekipa M015 i Šapca. U narednom kolu Mileševac će dočekati Ivanjicu, u meču koji će verovatno odlučiti da li će Prijepoljci nastaviti takmičenje u play-offu i boriti se za ulazak u viši rang. U poslednjoj zvaničnoj utakmici u ovoj godini odbojkašice Trenteksa ostvarile su pobedu. U okviru 10. kola međuregionalne lige Zlatiborskog i Moravičkog okruga maksimalnim rezultatom 3-0 savladale su ekipu Starsa iz Požege. Sledi pauza do 30. januara, a prijepoljske odbojkašice godinu završavaju na drugom mestu sa skorom od 8 pobjeda i uz samo jedan poraz koje su doživele od lidera prvenstva ekipe Sloge. Kako sada stvari stoje, upravo će duel ove dve ekipe na proleće u Prijepolju rešiti pitanje prvaka. Vikend akcija u S-Commerce marketima. Ceken svež pileći file od grudi 529 dinara po kilogramu. Kafa Moja Kraljica 200 grama 169. Feri Limun tečni deterđent za ručno pranje posuđa 450 ml 109. U utorak će biti uglavnom oblačno vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 9 stepeni. Lokalno su mogući kratkotrajni pljuskovi. Promenljivo vreme sa smenom sunca i oblaka i temperaturama od 8 do 11 stepeni zadržat će se do petka, dok meteorolozi u danima vikenda prognoziraju znatno više sunčanih intervala i temperature do 13 stepeni. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio u nedelju Novu Varoš i obećao ulaganja od 15 miliona evra u vodosnabdevanje i kanalizaciju, kao i izgradnju reverzibilne hidroelektrane na Bistrici. Za tri dana u Prijepolju potvrđen 21 novi slučaj infekcije koronavirusom, porastao broj prvih pregleda u COVID ambulanti. Prosečna oktobarska plata u Prijepolju od 49.777 dinara i dalje među najnižim u okrugu, podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Udruženje pčelara Prijepolje održalo svečanu sednicu Skupštine na kojoj su uručena priznanja zaslužnim pojedincima i privrednim subjektima. Prikupljeno 26.000 dinara i 30 paketića za decu sa Kosova i Metohije u akciji humanitarne organizacije Svi za Kosmet, koja traje do 30. decembra. Vlasnica turističke agencije Travel Point, Dragana Terzić iz Prijepolja, jedna od dobitnica Zlatne turističke amfore, priznanja časopisa U Travel. Poraz Mileševca i pobjeda Trenteksa u posljednjim utakmicama u ovoj godini. U utorak uglavnom oblačno, maksimalna dnevna temperatura do 9 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!